Udruženje akcijaša Ibar Kraljevo organizovalo je danas izložbu pod jednim veoma zanimljivim naslovom. Mi smo svoj dug prema prirodi odužili, a vi? Ovom izložbom informišu omladinu šta su radne akcije i podsjećaju starije na nesvakidašnji privredno-ekološki projekat realizovan od 1980. do 1989. godine na području Ušća. Ideja o formiranju omladinske radne akcije na pošumljavanju Ibarske klizure krenula je nekih 77. 76. 78. godine. Ja sam primio dužnost predsjednika opštine konferencije Saveza socijalističke omladine 1978. godine i preuzeo tu ideju kao stvar koju treba realizovati u nekom narednom periodu. U početku je to zaista izgledalo mnogo teško, jer ništa praktično nemate osim omladinaca koji žele jednu takvu akciju. A ideja za formiranje akcije je komplikovana i treba je realizovati na vrlo kvalitetan način. I mi smo počeli da razgovaramo o tome u okviru naše konferencije, kako to možemo najbolje da uradimo. Imali smo dobru osnovu jer smo imali mnogo naših akcijaša koji su radili širom tada Jugoslavije i to je bila baza na osnovu koje smo mogli da realizujemo takav jedan ovaj projekt. Međutim, iza toga je još teži bio zadatak realizovati, uraditi projekat na pošumljavanju Ibarske klizure, jer to su jako teški tereni, vrlo teški za rad, čak mehanizacija tu nikad nije ni dolazila i onda smo pozvali u pomoć, da kažem, i ljude iz šumarstva koji su nam pomogli da se uradi jedan takav projekat na osnovu koga smo videli da je to moguće realizovati. U akcijama je učestvovalo 164 brigade, 7340 brigadira koji su obradili površinu od 4870 hektara. Odlučili smo da, pošto smo mi društvo akcijaša Ibar Kraljevo, odlučili smo da prezentujemo ovu izložbu počev od 1980. godine do 1990. godine, od koliko je trajala 10 godina omladinska radna akcija. Svaki pano prezentuje svoju godinu. I ovdje smo još smo prezentovali koje su brigade i koliko je pošumljeno tada. Mi kao omladinska organizacija onda smo radili to, da kažem, što ovi sad pričaju volonterski, znači džabe, i takmičili smo se ko će više da uradi. Verujte, ko će više i ko će bolje da uradi. Akcijaši su radili u duhu kolektivizma i duhu rada i žrtvovanja. A kako ističu naši sagovornici, tako su bili vaspitavani od malih nogu. Ja na ovoj radnoj akciji nisam učestvovao neposredno, ali sam dolazio par puta. U to vreme ja sam bio komandant radne akcije na Đerdapu. Bilo je potpuno drugčije vreme. Drugčiji je bio i društveni kontekst, idejno-politički. Kroz drugčije matrice političke socijalizacije smo svi prolazili, tako da su radne akcije nekako bile sastavni deo i naših života i naših izazova. Tamo su odlazili mladi ljudi, najbolji, koji su se uvek, koji su žrtvovali po nekoliko mjeseci u toku godine letnjih, koji su žrtvovali svoj raspust ili godišnji odmor da rade na pošumljavanju, da rade na infrastrukturi, na putevima, arheološkim iskopavanjima. Tako da je bilo vrlo zanimljivo, naročito sada sa ovog stanovišta, to je potpuno nestvarno. Od poslednje radne akcije prošlo je 35 godina i od tada se nikakvo pošumljavanje nije organizovalo. Izložba sa fotografijama na kojima su slikovito prikazane radne akcije otvorena je narednih 7 dana.